Glavni vid borbe protiv bilo koje mafije jeste donošenje i dosledna implementacija zakona. Bez novih zakona, bez novih zakonskih rješenja ne možemo se izboriti protiv bilo kog vida mafije zato što je u prethodnom periodu u Crnoj Gori u prethodne tri decenije postojao i funkcionisao jedan hibridni režim sa endemskom korupcijom u kojoj je mafija, pored ostalog, ne samo gazila propise, nego i naručivala propise. Nije slučajno to što imamo neodređene, nedorečene propise sa brojnim prazninama. Kroz te praznine su se provlačile njihove poslovne šeme na osnovu kojih su sticali više milionske profite bez ikakve obaveze prema državi, bez ikakve obaveze prema potrošačima, bez bilo kakve obaveze, jednom riječu, bez bilo kakve obaveze prema pravnom poretku Crne Gore. To zlo se mora iseliti iz onih objekata gdje je zakonom zabranjeno. I oko toga nema trgovine, nema pogađanja i nema kompromisa. Javni interes ne trpi tu vrstu kompromisa, ustavnost i zakonitost također ne. Naime, u ljeto 2016. podsjećanja radi, famozno je usvojena izmjena pravilnika o priređivanju igara na sreću, na volšeban način je omogućeno priređivanje ugostiteljskim objektima. U februaru idu naredne godine je ukinuto to rešenje od strane Ustavnog suda. I umjesto da se odmah objavi odluka Ustavnog suda, proteklo je 45 dana, vjerovali ili ne, 45 dana od donošenja te odluke do objavljivanja. A zašto? Da bi se u međuvremenu naštancovale na desetine koncesija za te terminale. Država mora pokazati odlučnost, a mi smo tu da stvorimo zakonska rješenja da olakšamo intervenciju nadležnih državnih organa. Što se tiče zakona o igrama na sreću, odnosno izmjena koje predlažemo, esencijalni dio tih izmjena, tog rješenja, jeste uvođenje državne lutrije. To je održiv, fiskalno superioran, društveno odgovoran i uporedno pravno utemeljen model. Poznaju ga i zemlje regiona, Sjeverna Makedonija, Srbija, Hrvatska, zatim zemlje Evropske unije kao Slovenija, Litvanija, Letonija i brojne druge zemlje i Europe i svijeta. Dakle, nije rješenje koje je nepoznato u praksi. Imala i Crna Gora tu instituciju, tu firmu, ali ona obezvrijeđena i srušena da bi je tajkuni privatizovali i kupili. I dvojica tajkuna, tandem Mićunović i Grbović, je priređivao lutrijske igre na sreću od 2005. do 2016. Državi nije cilj profit. Mi ovdje ne predlažemo ovu izmjenu, kao što imaju Srbija, Hrvatska, Makedonija, Slovenija, Litvanija, Letonija, da bi država pospješila kockanje. Ne, naprotiv, da ga država stavi pod kontrolu. Da ga drži pod kontrolu. I da ga ograničava. Da ga ograničava. Da ograničava kockanje. Državi mora biti primaran cilj zaštita djece i zaštita potrošača. Kontrola zavisnosti od igara na sreću. Sprečavanje nelegalnih aktivnosti poput pranja novca. Jer imamo ove firme koje su zgrabile dio te lutrijske igre na sreću, po kladionicama je nelegalno priređuju, a koje fingiraju razliku između uplata i isplata na način da gotovo nema razlike kako bi izbjegli bilo kakvo plaćanje. To je pranje novca i to je izbjegavanje poreskih i fiskalnih obaveza. Direktno nanošenje štete državi i gaženje pravnog poretka. Kockanje koje dovodi do zavisnosti jeste zlo koje treba iseliti iz Crne Gore. I sa tim sam apsolutno saglasan. I ono je povezano i sa lihvarstvom, i sa kamatašenjem, rekao bih i sa egzistencijalnom, finansijskom, pa čak i biološkom propašću porodice u Crne Gore. Dodao bih u vezi isplativosti državne lutrije jedan argument predviđen ovim zakonom, da državna lutrija, po uzoru na uporedna rješenja, ima pravo priređivanja i ostalih igara na sreću. Dakle, ona neće se zadržati samo na ovome, nego će biti i konkurent ovoj postojećoj
strukturi koja zato strepi i strahuje da će izgubiti profit. A država, kad se pojavi državna uloga, veoma je važno zato što njeno djelovanje nije motivisano profitom, nego da ostvari nekoliko ključnih ciljeva. Da stvari stavi pod kontrolu, da ih reguliše, da zaštiti potrošače i porodice, da se kontroliše zavisnost od igara na sreću i da se spriječe nelegalne aktivnosti poput pranja novca. Zato pozivam inspekciju, pozivam direktoricu uprave za inspekcijske poslove da uradi ono što je do nje i onoliko koliko može, da inspekcija krene na teren, da izbaci one zaostale terminale iz ugostiteljskih objekata, da policija počne da radi svoj posao, da državno tužilaštvo radi posao, jer je ovo krivično djelo. Član 407 krivičnog zakonika. Umjesto tužioci da idu na teren, da procesuiraju ove ljude, vidjeli ste i na ovoj sjednici odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, šta oni rade. Vrše pritiske jedni na druge, ne kažem svi, nego jedan broj njih ima časnih tu tužilaca. Održavaju kontakte s mafijom, imaju više milionska bogatstva, a na terenu po ugostiteljskim objektima se ta kockarska mafija ruga i baca rukavicu u lice državi. Ruga joj se u lice i upropaštava porodice. I oni hoće nas da prevare. Tako što ćemo mi da se ovdje postaramo oko regulisanja internet, oko regulisanja igara, klasičnih igara na sreću, a oni se sele na internet. I otud vrebaju opasnosti i tu grabe više milionske profite. E, to neće proći. Imamo rješenje i za to. I tu će oni koji imaju koristi, koji imaju profite, da izdvoje značajan dio za državni budžet. I to je jedan snažan udarac kockarskoj mafiji.